Upoznali smo se pre jedno četiri meseca kod zajedničkog prijatelja na 18. rođendanom I od tada smo počeli da se družimo, da izlazimo, da se vidjamo. I tako je sve počelo i eto, tri mjeseca smo zajedno. Šta ti se laki kod dijene? Kako si primetio u moru svih tih devojaka? Pa zato što nije kao ovaj, većina devojaka, nego je drugačija i to mi se najviše svidelo tako da je Deja, kako ti se ono dvara? Ti prvo poslao poruku, ja ti porad poslao poruku preko druga? Mi smo se uživo upoznali. Da. Tako on je meni prišao i tako smo počeli da pričamo. I tako je to sve počelo, posle smo kasnije preko telefona i preko poruka. Mm -hmm. I sve je okej okay, ispalo. I Laki, ajde ispričaj malo ti posao. Pa pala je na moj šarom, šta je? Ja sam joj prišao na, na rođenu jer mi se je bila svidela i Ušli smo u konverzaciju neku i onda sam našao njen Instagram i javio sam se sutradan njoj i onda smo se vidjeli posle par dana i eto. Daniel, ti se ono odmah svidio ili se prostimo neke predvosude pošto je futbaler, kako sad to? Pa ja sam njega znala od ranije preko nekih drugara. Ali nismo se so ona nikad upoznali, nismo pričali to da bi ja sad znala kakav je on. Tako da ništa nisam mogla da pričam. I tako vremenom kad sam ga upoznala, to se sve promenilo, to moje razmišljanje. I... Dopisivali smo se možda nedelju dana i onda smo izašli u konzulat. <laughs> <laughs> Nisi imao tremu. imao ovaj, tremu, tamo smo se videli i to je to. Mi smo skoro svaki dan zajedno. Mislim, uklopimo se sa njegovim treninzima i s njegovim obavezama. I tako kad je na pripremama stalno se čujemo. Osim kad ne odmara kad je na treninzima i tako to, ali... Stalno smo u kontaktu i Nađemo zajedno. Nađemo slobodno vremena i mog i njenog i da. onda se vidimo. Tako, pošto je ona išla, ide u školu. Mm -hmm. Tako da, uklopimo se nekako. Da, da, pratila sam ja i navijam za Partizan ceo život i... Samo što nisam mogla da idem na utakmice jer moj niko ne navija za partizan i onda mi je bilo malo problem kao da idem sama, ali pratila sam i sad još više od kako sam sa njim. Kupio sam cveće neko, tako ruže, ne znam, a, naučalnik, valjda i ne znam još da sam. Žena me rekla li pogotovo ovaj mlađima, ti si devojčica, nekako važan dan zaljubljenih? Pa jest, i meni je najbitnije da ja budem sa njim, pošto mi je on tu voljena osoba, kako da kažem, i to mi je samo bitno, ništa drugo mi nije bitno, da provedem to sa njim. Mogu brzo se naljuti. Mm -hmm. I to, svi mi kažu da sam tako tvrdoglava i da je to... tako da nam je to malo problem, pošto smo slični što se tiče toga, tako da... A ti, Laki, kako si, vrlo, kako si ti? Pa ne znam, ja mislim da nisam, ali moguće. <laughs> I on se brzo ljuti. Najsiš <laughs> brzo. Pa, kako, kada, da li to ne traje <laughs> dugo ta svađa ili to što je dobra. Ovaj ehm smisao ima dobar karakter, to mi se sviđa To je to. A male još nisam, nisam, ovej... Si upoznana, ste upoznane roditelje ne još? Jesmo, jesmo, jesmo. kako je prošlo pa pa yes. to upoznavanje? A pa, to tigena? pa, prvi put je bilo malo... čudno je bilo, ne znam, ipak je to trema meni bila i... baš je bilo nekako... Jesi pa. ti bila kod njega mm. ja, ili pišete mi s ovo sada so da se izdešavalo? Ja sam bila kod njega, ja sam prvo upoznala njegove roditelje. I on je kasnije upoznao moje. Jesi to malo bilo neprijatno u početku, ali Dobro je sve ispalo. Dakle, ja, je bilo kao u filmu? Ma nije, je bilo strašno. Otišao sam, njeni su stvarno fini i ono, mislim da su me dobro prihvatili, tako da... Pa znaš kako, pošto smo u Srbiji, onda volim da kažem da proslavljamo Svetog Trifona. Međutim, kao i većina, volim da obeležim taj dan zaljubljenih tako što razmenim sa čakijem par poklona, kao što inače radim, ali eto, da obeležim čisto praznik kao što svi obeležavaju. Pa više volim da ga nazivamo Sveti Trifon zato što smo ovdje u Srbiji. A što se tiče toga, mislim da treba da se, da se obeleži čisto. Mislim, ne treba praviti neku mnogo veliku dramu oko toga ili nešto tako, ali treba jednostavno da se obeleži. Mislim da svaki dan treba da se, da se pokazuje koliko je jedno stalo osobama jedno do drugog. Ali sada taj dan posebno samo treba obeležiti i nastaviti kao da je svaki dan takav. Verovala ili ne, seti se svakog datuma, zaista tu nema greške. Rekao bi čovjek da nije tako, ali zaista baš baš svakog datuma, bez podsjećanja. Pa svakog datuma, mislim, te, te, važne, te važne datume je, nije, nije teško zapamtiti, to je par puta godišnje. Ali mislim da najviše volim taj njen rođena, ne to tako kažemo, da, da tu se najviše i potrudimo svega. Znači kako skoro pet godina smo zajedno, upoznali smo se sasvim slučajno preko zajedničkog prijatelja s kojim je on tada, to je bio njegov tadašnji saigrač i sasvim smo se slučajno upoznali, tako to je sudbina bila verovatno. Dugo smo zajedno baš. Duže je pričala, ajde da provam ukratko. To je bilo preko mog drugara iz, dok sam igrao u svom bivšem klubu u Napretku. Tako smo stvarili, ostvarili kontakt i to je posle sve krenulo da ide tako. Totalna kontra od onoga kakav je ovako za javnost da kažem jako emotivan, ali e, ne prema svakome, samo prema onim ljudima koji mu dosta znači. Bilo bi podugačko, ali ajde da skratimo. Pa sviđa mi se to što je veoma dobra osoba, što je osjećajna prema drugima. To mi je, ovih par sede što imam ovdje, <laughs> to je od njega. Kako se zove, e, pratim ga na sve utakmice, tako je od početka. Smatram, to sam već jednom i rekla, futbal je njegov život, a pošto sam ja s njim prihvatila sam da je to i moj život takođe, tako da smatram da su te utakmice kao što je njegova obaveza da se tamo pojavi, da je moja obaveza da ga podržam i da budem tu na svakoj utakmici kao njegova podrška. Mislim da mu to, iako nije neko ko će o tome mnogo pričati ili nešto, znam da mu to veoma znači i da je tako sigurni. E, tako da tu sam uvek. Pa jeste, pa... pa sad kako? Kako ti jeste. znači što prati u svaku utakmicu? Pa veoma mi, veoma mi znači stvarno, sa mnom je od početka već dugo, dugo, baš i pre i pre nego što sam došao, došao ovde. Konstantno ide nebitno da li je gostovanje ili ovde u Beogradu. Uvek je, uvek je uz mene. I mislim da je, je ista osoba jedino neki put ima tako promjene na utakmici ponašanja, ali <laughs> korigujemo to. <laughs> šalim se, ne, šalim se naravno, ono iznervira se u sekundi kada neko me udari ili tako nešto, ono misli da je to smak sveta, ali nije, ali eto to. Žensko teško je objasniti to tako. Ja se privatno šalim često da mi jedno drugom samo još kuću nismo poklonili, tako da to mi je jedino što mi je ostalo. Pa, Bože zdravlja biće. Pa zavisi kako kada kako kada neki put pripremam sam. Mislim, uglavnom sve smišljam sam, ali uz pomoć drugara i tako to, pošto ona ne bi trebala da zna to i onda je malo komplikovano i pošto živimo zajedno i sve to isplanirati da ona ne sazna, ali snađam se nekako. Poruka iz one koje imaju nekog i iz one koje nemaju je da mislim da je najbitnije u životu biti voljen i voljeti, voljeti nekoga. Jer to je jedino što je na kraju krajeva bitno. Ne to koliko neko ima ili šta je neko postigao. Mislim da je najveće postignuće to da imaš ljubav i nekoga pored koga ćeš biti siguran ko te voli i poštoji. Poruka neka bude... Volite se svaki dan. <laughs> ne znam šta drugo.